Drama u Sarajevu. U naselju Vraca ubijen je Adis Đorđijević dok je ranjena Lejla Muhović. Nezvanično saznajemo da je pucnjavi prethodila otmica u sarajevskom naselju Grbavica. Kako saznajemo, došlo je do razmjene vatre prilikom policijske potjere, pri čemu je povrijeđen vozač koji je upravljao automobilom Škoda. Prebačen je na Univerzitetsko-klinički centar Sarajevo gdje je preminuo uslijed zadobijenih povreda. Izjavu nismo mogli dobiti jer je porodica Đorđijevića zabranila davanje bilo kakvih informacija. Prema prvim policijskim saznanjima, Lejla Muhović je nasilno odvedena sa Grbavice u pravcu istočnog Sarajeva. Uslijedila je policijska potjera tokom koje je došlo do razmjene vatre sa pripadnicima MUP-a kantona Sarajeva. Prema iskazu Muhovićeve, nakon što je primijetila policijsku potjeru, pokušala je pobjeći, uslijed čega je došlo do fizičkog obračuna između nje i Đorđijevića. Tom prilikom je upotrijebljeno vatreno oružje. Policija je blokirala šire područje Vraca, uviđaj je u toku. Takvih informacija. Prema prvim policijskim saznanjima, Lejla Muhović je nasilno odvedena sa Grbavice u pravcu istočnog Sarajeva. Uslijedila je policijska potjera tokom koje je... Sarajevskom naselju Grbavica. Kako saznajemo, došlo je do razmjene vatre prilikom policijske potjere, pri čemu je povrijeđen vozač koji je upravljao automobilom Škoda. Došlo do razmjene vatre sa pripadnicima MUP-a kantona Sarajeva. Prema iskazu Muhovićeve, nakon što je primijetila policijsku potjeru, pokušala je... Drama u Sarajevu. U naselju Vraca ubijen je Adis Đorđijević dok je ranjena Lejla Muhović. Nezvanično saznajemo da je pucnjavi prethodila otmica u Sarajevu. Prebačen je na Univerzitetsko-klinički centar Sarajevo gdje je preminuo uslijed zadobijenih povreda. Izjavu nismo mogli dobiti jer je porodica Đorđijevića zabranila davanje bilo kakvih